U narednih 8 dana sugrađani će u katoličkoj porti moći da pogledaju i kupe najrazličitije rukotvorine, kao što su nakit, garderoba i predmeti za kuću. Imaće priliku i da probaju i organske specijalitete, a organizatori manifestacije u saradnji sa Exit festivalom narednih dana prirediće i muzički program. Sutra i preko sutra ćemo imati neke izvođače, zajedno sa Exitom i Youth Fairom organizujemo malu neku binu, malo zagrevanje za Exit, tako da dođite, bit će sutra reggae dan, a u sredu je latino dan, tako da ćemo moći da džuskamo i da se lepo družimo ovdje svi zajedno. Jedan štand u okviru Art Eco Marketa rezervisan je i za izlagače iz Dečijeg sela. Na njihovom štandu možete da kupite rukotvorine koje su napravili mališani i njihovi roditelji, učesnici u projektu za jačanje porodice, čiji je cilj pomoć socijalno ugroženim porodicama. Mi imamo mali svoj štand gde su izloženi radovi roditelja i dece koji učestvuju u projektu za jačanje porodice. Oni to rade na radionicama, prave nakit, prave kutije, magnete, to se ovde prodaje. Selo im je obezbedilo svoj štand i tako onda oni dobiju priliku da zarade još neki dodatni novac. Štand Dečijeg sela u Katoličkoj porti biće postavljen do 9. jula, a ukoliko želite da pomognete ovoj instituciji, to možete da učinite slanjem SMS-a na broj 5186.